Takmičarska sezona u ritmičkoj gimnastici u Srbiji otvorena je međunarodnim takmičenjem pod nazivom Evita Kup, koji je minulog vikenda održan u Svilajncu. Ritmičarke kluba Sirene iz Pirota bile su odlične, osvojile čak 5 medalja. U subotu 11. marta otvorili smo takmičarsku sezonu u Svilajncu na Evita Kupu. Vodili smo 11 takmičarki i vratili smo se sa 5 medalja. Imamo jednu zlatnu, dve bronzane i dve srebrne medalje. Nije loše, zadovoljna sam, bilo je tu nekih malih ispada, da kažem, ali to je to, znači na takmičenju vidimo gde šta možemo da ispravimo, gde imamo lufta da malo tu poboljšamo i njihove vežbice, šta može da se doda, tako da u suštini sam zadovoljna, uspeh je i 5 medalja, tako da je to. Kata Mančić osvojila zlato kod kadetkinja u vežbi sa čunjevima. Srebrne medalje također kod kadetkinja osvojile su Jelka Krstić u vežbi sa čunjevima i Dunja Kostić u vežbi sa loptom. Sestre Jonović, Mila i Luna osvojile su bronzane medalje u konkurenciji pionirki, odnosno kadetkinja. Na Evita Kupu sam osvojila bronzanu medalju u vežbi loptom i jako sam zadovoljna pošto mi je prvi put ove godine da se takmičim, ali sam mogla bolje. Kristina, ti nisi osvojila medalju, četvrto mesto, kažu, najgore u sportu kad si četvrti. Pa jes, bila sam strakom. Si bila tužna, je li trema učinila svoje, šta je bilo? Pa možda malo, zato što je prvo takmičenje ove godine. Pa bilo je lepo i imala smo malu tremu, zato što nam je to prvo takmičenje u godini. Koji disciplini si osvojila zlato? Sa čunjevima. A koja je tvoja omiljena disciplina? Ja pitam svaku devojčicu koja se bavi ritmičkom gimnastikom ili voliš podjednako sve? Pa najviše volim čunjeve. Ja sam osvojila drugo mesto. Koja disciplina? Sa loptom. Je li bilo teško? Kakva je bila konkurencija? Pa nisam baš gledala konkurenciju, ali bila mi je trema, pa sam u većini vežbala. Mila, rekao bi da je ovo bronzana medalja. Koja disciplina na Evita Kupu? S loptom. S loptom, je li ti to omiljena disciplina? Ne. Ne, koja je? Bez rekvizita. Bez rekvizita. Koliko se ti baviš ritmičkom? 5 godina. U, 5 godina, pa sa koliko si počela? Sa 4. Sa 4, to je najbolje vreme da se krene. Pa, otprilike. Klub ritmičke gimnastike Sirene raste iz dana u dan. Prošlu godinu završile su sa najboljim plasmanom od osnivanja kluba. Završili su takmičarsku sezonu na 8. mestu, što je bilo baš, mislim, stvarno veliki uspeh za naš klub, ali bili smo i uspešni prošle godine, učestvovali smo na svim takmičenjima, znači tu gde se boduje, znači ta državna prvenstva u individualnim takmičenjima najviše, imali smo puno medalja i sve to je uticalo da se mi dobro plasiramo na kraju godine. Uspjeh pirotskih ritmičarki na početku sezone raduje. Ono pravo tek sledi. U naredna 3 vikenda očekuju ih velika takmičenja u Sofiji, Mladenovcu i Beogradu.